se ko ti. Jedan moj romček, neću da kažem koji, samo ću da pogledam. Nije problem da niko ne ceni tvoj rad. Grujo, dobro došao. Bolje vas našao. Zdravlju i veselju do godine da me bude još duplo više. Daj Bože. Super stvar. I dobar brat. Ne verujete, Mihajlo. Što ove? A ovdje kaže baš me briga što je albanski, nema veze. Liči na tebe. Oči Svetog Đurđeva dana 2025. godine. Kolačar naš priredio je večeru. Pozdrav tebi i hvala ti što si uradio. Hvala Bože na svim tvojim snimcima, obaveštenjima i na svemu. Na trudu, na pažnji. Da.